To je jedan veliki projekat koji ima svoju perspektivu sigurno u budućnosti. Određena razina projektne dokumentacije, studija, idejnih rješenja je napravljena, ali u ovom trenutku, budući da to nije međunarodni koridor, a procjenjuje se da bi vrijednost tog projekta bilo gotovo 700, možda i više milijuna eura, smatra se da je svrsishodnije, s obzirom da se već obnavlja pruga Podravska, da se obnavlja brzi koridor, međunarodni koridor prema Zagrebu sa pozicije Koprivnice, da bi u ovom trenutku, u ovoj fazi, bilo svrsishodnije obnoviti i revitalizirati aktualnu prugu prema istoku, mi to kažemo iz Krapinsko-zagorske županije prema istoku Krapinsko-zagorske županije, znači od Zaboka prema Budinšćini, Košćini, Marofu i prema Varaždinu. I smatramo da je to nešto što treba prvotno napraviti i na tu prugu staviti nove vlakove, a onda u perspektivi kako će se razvijati generalna prometna infrastruktura, kada se definiraju svi prioriteti, zašto ne? Možda je ta Lepoglavska spojnica, znači nije to što je napravljeno na tom projektu bačeno u vjetar, dobro je da to imamo kao neku podlogu,